Spectrum, Atari, Commodore 64, sada već povijesna računala, odgojila su generacije informatičara. Uz podsjetnik na te godine, pogledajte što oni koji su uz njih odrastali kažu o važnosti računalnih igara u informatičkom svijetu. Većinu informacijskih sustava i softvera koji nas okružuje dizajnirali su inženjeri koji su se nekad igrali na računalima i konzolama poput ovih zaigranih dječaka i igrali su se na istim računalima. Na Zagrebačkom velesajmu ista grupa koja vodi Pick and Poke, muzej starih računala, odvela je posjetitelje sajma u prošlost retro igraonicom. Ona je oživjela igre i računala koji su bili aktualni prije 30 i više godina. Prvo uopće nije bilo kompjutera. Doba nekakvih sredine 70, početka 80, kompjuter još bio jedna velika misao i imali smo takozvane TV igre. Tu smo uspjeli donijeti jedno 20 komada, čak neke i spojiti. U ono vrijeme stvari nisu bile baš tako bogate i vesele kao što su danas. Postojala su kućna osobita računala, bilo je jako teško do njih doći, ona su švercala iz inozemstva, bio je čak i zabranjen uvoz. Osim nezaobilaznih Spectruma i Commodora, posjetitelji sajma ovdje su mogli vidjeti, ali i isprobati prve igračke konzole. To su jednostavne igrice sa 2 reketa lopticom. Na običan televizor se prikopčaju i sate igri nam donose te TV igre. Osobna mikroračunala koja su se pojavila 80-ih godina pomogla su oblikovati IT industriju kakvu danas poznajemo, odgajajući milijune informatičara koje su ove naprave ohrabrile u odabiru zanimanja. Kad pogledate našu generaciju, jako puno ljudi zapravo koja se igrala. I to je ta priča o igranju, imate ekipu koja danas radi software, imate vrlo ozbiljnu ekipu koja radi vrlo ozbiljne stvari, ali svi smo mi krenuli zapravo sa Spectrumom, Commodorcem, neki sa Amigama, onda smo se igrali pa smo po tome čačkali i tako je to probudilo zanimanje za računala. Zanimljivo je. Danas je 100% naprednja tehnologija, ali onda ko je imao tako šta je bio je car. Ne vjerujem da su igrice promijenile, samo su se poboljšale grafike, igrice su otprilike iste. Igračka scena u počecima je bila podijeljena na 2 tabora, Spektrumaše i Komodorevce. Svako tvrdi da je njegov kompjuter po nečem bolji, definitivno Commodore ima bolji zvuk, ali ima puno lošiji bezik, puno nesposobniji procesor prema Z80 koji je u Spektrumu. Duh tadašnjih računala živi i danas. Grupa entuzijasta na sajmu je demonstrirala hardverski redizajnirani Spectrum koji je u potpunosti rad domaćih autora. Dodali smo sada više memorije, uglavnom brzo čitavanje igrica. Nekad se to čekalo load 2 navodnika, 5 minuta se to čekalo, pa nismo znali da li će se učitati igrice ili neće. Sad smo to dosta pojednostavili. Tadašnji modeli Atarija, Sinclaira, Commodora promijenili su percepciju o računalima koji se danas nalaze gotovo u svakom domu. Prije 30 godina nije bilo tako. Oni su pomogli na neki način da u svijest šire populacije uđe informacija da računala nisu isključivo samo dosadni bezvezni strojevi koji izbacuju niz brojki, nego da su to zapravo univerzalni alat kojim se može napraviti bilo što, pa tako i atraktivne igre. Puno interesantnije od predstavljenih računala je njihova ostavština, sve ono što su pokrenula prva kućna računala i igre kojima su mnogi ostali nepovratno zaraženi. Tadašnji naslovi nisu bili vizualno atraktivni kao današnji, što je poticalo maštu dječaka i djevojčica koji su iz grubo pikseliziranih linija stvarali svoje svjetove. U tom nedostatku tih atraktivnih naslova jednostavno bilo je nužno naučiti se barem malo programirati kako bi čovjek mogao određene neke svoje jednostavnije potrebe zadovoljiti, a na kraju krajeva, baš zbog te silne mašte koje su morali koristiti, dolazilo je do tog upita u glavama većine nas. Kako ću ja napraviti sam svoju igru? To mi je super, gle kako je to genijalno, ali ja hoću napraviti svoju igru. Računalne igre i danas su magnet koji spajaju djecu i računala, no na drugačiji način. U međuvremenu industrija proizvodnje video igara po svojim zaradama pretekla je filmsku, čime je njihova produkcija postala praktično nedostupna. A danas napraviti nekakvu igru je nezamislivo teško, treba apsolutno tim ljudi imati koji radi grafiku, koji radi zvuk, koji radi engine, tako da mlade ćemo teško privući sa ovim današnjim igrama da bi oni počeli nešto ozbiljno raditi.